Uvijek ovako na ura imamo neki dakle zanimljivih stvari. Uglavnom, Efendija će večeras da izvuče jednog sretnog dobitnika koji će dakle dobiti jednu nagradu. To je sretni dobitnik. Sretni dobitnik mora doći da preuzme pokoj. Čekaj da dođem do riječi i do zraka. Pa evo, da objasnim. Allah je počastio evo moju hanumu da svoj 35. rođendan u Medini onaj dočeka, to ga malo vas zna, ona ne. Tako da Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi alhamd. Zaista samo znam da sam Ishaka čitav dan gnjavio, da se tako izrazim, i pitao ga, daj mi reci neki restoran ovako turski nešto da onaj odvedem suprugu. Pa šta je povod? Pa rekao, eto, ovdje je rođendan, njezin 35. I on je samo mi rekao, pa dobro, hajde, bit će nešto, da bit će nešto. U smislu kao on će kasnije to meni reći. I ja sam noć dočekao i kad me sad ovdje vidio, onako sam bio, kako bi rekao, malo tužan, nisam uspio nigdje danas da to realiziram. Međutim, Ishak Efendija je čovjek velikog iznenađenja. Zaista, nisam upoznao Isana da toliko se zna posvetiti, da obraduje ljude. Da, zaista, da ga Allah nagradi toliko njegovu srčanost, da, evo, zaista, pa normalno, ti možeš ustati. Ti možeš gledati poklon, smiješ po ljubu ženu u čelo sam. Ja mislim da ovakav... Hvala ta Allah nagrada. Stvarno, ne zemljenju predivno. Da doživite još puno i ako bude nekad i nahač dođe, da se ovim djecom posjeti to ova mjesta. Mi smo pripremili nož, ne njemu, nego vam. Ne morate se čupuriti, ako ne vidite koji će nam. Ima i tanjure, ima i... Ovaj će biti upamćen. Iako ne obinaže, ovo je gesta jednako. Molim? Ali čekaj, de stan to da neka vas uslika. Moje ime upisu. Da malo se ovo... Ja sad snimam. A sad snimam. Ja sam mislio malo da će biti ona... Ja sam da malo pokrava. Kad si ti to uspio? Kad si ti to uspio, molim? Amrija Pica. Zaista. Amrija će biti uslišan. Čekaj. Da. Stani da ja prekinem.